Dramatični rast cijena energenata pogodio je pekare i poslastičare u Austriji, tako da su omiljeni božićni kolači značajno poskupili. Kilogram omiljenih vanilica u centru Beča košta već 67,90 evra i to nije najviša cijena. Nećemo pričati o cijeni vanilica u Austriji, ali je ta cijena možda najbolja ilustracija stanja u ovom dijelu Evrope. Šef predstavništva Republike Srpske u Austriji, Mladen Filipović, je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledaocima Radio televizije Republike Srpske. Je li tačna ova cijena? Ipak moram da pitam. Po suštini jeste. Nažalost, je to činjenično stanje sada u Austriji, kao i drugim dijelovima Evrope, ali da, cijene su drastično porasle i to je pokazatelj i za budući razvoj situacije koji je dosta kritičan. E tu i hoću da vas pitam, koliko su porasle cijene osnovnih životnih namirnica i koliko je generalno poskupio život jednog prosječnog Austrijanca? Pa evo sad u zadnjih nekoliko mjeseci imate značajan rast inflacije. U jednom trenutku je to bilo 11%, što je nezamislivo za jednu državu kao što je Austrija. To je počelo sa samim rastom cijena struje i energenata, znači gas, struja, benzin, dizel. I onda nakon određenog vremena se to i prešlo na druge osnovne namirnice i jednostavno na sve proizvode šire potrošnje. Tako da, pored, evo, preko 100% je porasla u jednom trenutku i cijena struje, a s druge strane sad u ovom trenutku imate značajan rast ovih nekih osnovnih namirnica, evo, kao što ste rekli, i pekarski proizvodi koji se svakodnevno nude na tržištu Austriji su više nego utrostručili svoju cijenu i vidi se u samoj Austriji koliko je problematična ta situacija i koliko sad već gleda se kako će se to dalje razvijati i da li će se uopšte to moći dovesti pod kontrolu. Nerijetko čujemo da se uvode drastične mjere štednje. Imali smo priliku da u medijima pročitamo da se u pojedinim zgradama naplaćuje korišćenje lifta. Nivo isporuke određenih energenata je svakako smanjen, komunalnih usluga. Je li to zaista tačno? Jeste. Dosta se ide u tom pravcu da se radi na tome da ne samo i privreda, već i stanovništvo mora da razmišlja o nekoj mogućnosti kako da ne troši toliko struje. Gas je energenti koji se redovno koriste u Austriji, koji se uvoze, moraju da budu na raspolaganju, ali to nije sada u smislu kao što je prije bilo, već mora svaki stanovnik posebno da razmisli koliko može da uloži u koji dio. Rastu cijene i troškova stanovanja. Tako da za jednog prosječnog Austrijanca je to već situacija u kojoj mora dobro da razmisli u kojem kontekstu će da troši novac, a posebno u kontekstu budućnosti je dosta neizvjesno. I to je za Austriju, jednu uređenu državu, vrlo neobična situacija. Tako da za jednog prosječnog Austrijanca je nepredvidivo šta će se, kako će se razvijati. I dešava se to da dobijaju račune koji su za struju, koji su 3 puta veći i da dođe do toga da jednostavno ne mogu da plate struju. Da li poslodavci, da li država, da li mnogi ekonomisti, mnogi eksperti najavljuju da će naredna godina biti još i teža. Da li je, znamo iz vaših uključenja i naših razgovora, da je austrijska vlada donosila određene mjere, pomagala stanovništvo na ovaj ili onaj način. Da li je već usvojila neki određeni paket mjera, odnosno da li poslodavci mogu, ajde uslovno rečeno, da počaste nekom 13. platom ili uvećaju platu svojim radnicima upravo zbog ove situacije kako jeste? Pa u suštini u Austriji imate već zakonsku regulativu koja omogućava svakom zaposlenom, to je poslodavac je obavezan da plati 14 plata. U nekim branšama je to čak i 15. I kako je to lijepo. Ali u smislu subvencije i podrške vlasti u Austriji, tu je evo, od 1. decembra je uvedena ta ograničenje cijene struje, na primjer, koja je bila vrlo značajna. Do nekih procjena je bila 2900 kWh je prosječna potrošnja po domaćinstvu i do te cijene su subvencionisane, u stvari do te potrošnje su subvencionisane cijene, gdje u suštini prosječno domaćinstvo onda plaća neke cijene od prije ove situacije. I tu je, računa se, neki 4 do 5 milijardi eura će biti uloženo od strane vlade Republike Austrije da bi se kompenzovalo to što su porasle cijene značajno. S druge strane, za privredu je to veliki problem, pošto još u kontekstu podrške privredi nije došlo
do neke značajne, nekog značajnog iskoraka. Tako da se dešava da određeni privredni subjekti nemaju mogućnost da, na primjer, plate račune i da se već dovodi u pitanje funkcionisanje firmi. Bilo je evo, konkretan primjer u Gornjoj Austriji, jedan veliki pogon, veliki sistem tekstilne industrije, je bio primoran da smanji svoju proizvodnju, to jest sate koliko će biti proizvedeno, baš iz tog razloga su bili visoke troškove energije. U svakom smislu, austrijske vlasti rade na tome, bila je i konkretna isplata, jednokratna isplata za domaćinstva po odrasloj osobi do 500 eura, svakome u Austriji ko živi i stanuje, nema veze je li Austrijanac ili samo stanovnik u Austriji, i za djecu do 250 eura. Tako da vlasti u Austriji jesu adekvatno reagovale i pripomogle su naravno stanovništvu u cijeloj situaciji. Međutim, gledajući sad situaciju 2022. prognoze su da 2023. neće biti ništa bolje, već će čak ići u neki gorijem smjeru. Tako da, evo, od početka sljedeće godine se očekuje sljedeći paket podrške i u Austriji. Kažem, sad je urađeno koliko je moguće, evo, posebno tu za subvencionisanje, na primjer, ti nekih osnovnih troškova energenata. Treba vidjeti, čak i u Austriji, kažem, vrlo neobična situacija, da su određene neke osnovne aktivnosti nepredvidive i posebno za austrijsku privredu to je jedan od kritičnih problema gdje će i austrijske vlasti reagovati i naravno gdje će nastojati da zaštite što bolje svoje privrednike. Pa, je li bilo, kad pričamo o privrednicima i privredi, zatvaraju li se firme, imali li otpuštanja radnika, opomenuli ste jedno iz sjevernog dijela? Je li pa, bilo je, u par navrata je bilo nekoliko firmi, barem u medijima, koliko se to i iskomunicira, dolazi do problema da određeni pogoni nemaju jednostavno više mogućnosti i kapacitete da funkcionišu, baš iz tog razloga što kao prvo i sama korona je uradila svoje, veliki broj firmi je već bilo u kritičnom stanju. Nakon ove situacije i nakon porasta cijena energenata, manji preduzeća su već pred problemom i dešavalo se da već je i bilo otpuštanja ili se već planira za sljedeću godinu ako se nastavi ovaj trend, da će biti problematično, posebno za mala srednja preduzeća u Austriji. Moram da vas pitam, Srpska je dobila evo, novu vladu sinoć. Kakvu saradnju očekujete i šta bi po vama trebalo da joj bude prioritet? Želim evo i u ime, moje lično ime i u ime predstavništva da čestitam i mandataru, to je sad budućem i premijeru gospodinu Viškoviću i novoj vladi, članovima vlade i starim novim članovima vlade Republike Srpske. Značajno je i pokazatelj opet da Republika Srpska pokazala svoje kapacitete i da je prva formirala vlast i na nivou. Prioriteti, to smo čuli i izlaganju premijera jučer. Ja bih rekao iz konteksta evo, i naših aktivnosti u Austriji, spominjete naša dijaspora. Jeste. I smatram da je to jedan od prioriteta koji će sigurno biti značajan u aktivnostima i sad nove vlade. I tu mi očekujemo i u budućnosti mnogo intenzivniju saradnju sa našom dijasporom. To je predstavništvo aktivno i radi dugi niz godina. Ali ja mislim da je naša dijaspora, koja posebno, evo sad Austrija, Njemačka, Švajcarska, koja je blizu, s kojim imamo intenzivnu komunikaciju i saradnju, je ne samo važan faktor za očuvanje Republike Srpske, već i taj privredni kontekst. Veliki broj naših privrednika u dijaspori je uspješan. E, izvinjavam se. Da. Kako? Na koji način? To ću pitati i predsjednika vlade, gospodina Viškovića, jutros u 8:30 će biti kod nas u studiju. Kako? Na koji način stimulisati naše privrednike upravo u Austriji, Švajcarskoj, Njemačkoj da ulažu u Republiku Srpsku? To gledamo iz konteksta evo, i austrijskih privrednika. Mi imamo i komunikaciju sa austrijskim privrednicima. Naravno. I kod našeg privrednika koji posluje... imate tu dozu patriotizma i većina privrednika koji su iz Republike Srpske, oni naravno kad steknu određenu i financijsku stabilnost, kad funkcioniše privredno društvo ili jednostavno djelatnost kojim se bave, oni su ti prvi koji sami razmišljaju kako da pomognu svojoj matičnoj opštini gradu. To mi redovno imamo te vrste i te primjere, što su vrlo pozitivni.
Međutim, tom poslu treba pristupiti sistematski. Kao što se pristupa jednom stranom investitoru koji dolazi, na primjer, za Austriju i Republiku Srpsku, jednostavno ponuditi platformu i mogućnosti i za investitore iz dijaspore, informacije, sistematski pristup, platforma, evo predstavništvo Republike Srpske nudi takvu vrstu platforme ne samo za naša izvozno orijentisana preduzeća Republike Srpske, već za investitore iz Austrije. I to je neki način i pokazatelj za naše ljude iz dijaspore kojima ne treba da se dokazuje koliko je važno očuvati Republiku Srpsku i investirati u Republiku Srpsku, već na jedan sistematski način pristupiti tom poslu, jednostavno omogućiti njima lakše da, kao prvo, evo to i već se dešava, znači da osnivaju firmu, da pokrenu određene delatnosti, ali i opštine naše i gradovi su tu jedan važan faktor u smislu prihvatanja tih ljudi, komunikacije s njima, jednostavno otvorenost. I evo mi od strane predstavništva to sve više i više vidimo da su opštine i gradovi u Republici Srpskoj to već aktivno isprovode. I to je jedan način gdje i republičke vlasti i nivo opština i gradova mogu zajednički da ponude sve mogućnosti našoj dijaspori za investicije, a s druge strane na taj način dugoročno da obezbijede mogućnosti da naša dijaspora prepozna kvalitet Republike Srpske, to kažem već je i poznato, ali generalno smatram da na taj način se može dugoročno obezbijediti kao prvo investicije iz naše dijaspore, kao što to radi austrijski investitori, ali s druge strane i proširenje istih, jer kažem, naš čovjek, jedan prosječan privrednik u dijaspori, njemu ne treba puno da se objašnjava. Oni će uvijek biti patriote i uvijek će biti tu ne samo da pomognu, eto to je vidjelo se i tokom poplava, nego i da ostvare određene i poslovne uspjehe samim tim investiranjem u Republiku Srpsku da je pomogu našem narodu ovdje. Upravo tako. Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status za članstvo u EU. Kako je dočekana ta informacija u Austriji? Vrlo pozitivno. Pričali smo i prošli put. Austrija je veliki prijatelj i Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Sam kancelar Nehammer je u više navrata i prije samog dobijena statusa javno i na našim prostorima i u Evropskoj uniji isticao važnost da Bosna i Hercegovina mora dobiti kandidatski status i oni su to u više navrata i promovisali unutar Evropske unije. Ministarka Ed Stadler, koja je posjetila nedavno Banja Luku, je sama rekla da se ona zalagala prije nekoliko godina kad je postala ministar u Evropskoj uniji, se zalagala za kandidatski status, za generalno da se intenzivira saradnja sa našim prostorima. I to je bilo konkretno, ne znam, na početku kad je ona došla u Brisel, to su bile 4-5 članica Evropske unije koji su bile zainteresovane za tu vrstu diskusije. U međuvremenu, ona sama je priznala da je vrlo pozitivan efekat, 17 članica Evropske unije aktivno učestvuju u diskusijama, u podršci zemljama Balkana i Zapadnog Balkana i pristupanja Evropskoj uniji, a posebno Bosni i Hercegovini. I evo, pokazatelj je vrlo pozitivan rezultat, je kandidatski status koji je dat Bosni i Hercegovini. Evo sad ću se opet vratiti na kraju razgovora, vratiti na energetsku krizu, ali i na turizam. Kako izgledaju Beč i Grac? Svijetle li? Blješte li onako kako smo mi navikli u ovim danima, u ovo doba godine? Pa u suštini da. Posebno... I su se ipak morala neke sjelice i zavrnuti. Pa primijeti se u nekim dijelovima grada se primijeti da je smanjena rasvjeta, međutim Beč kao Beč, turizam je jedan od najvažnijih ekonomskih faktora, generalno doprinosi budžetu grada Beča, razvoj turizma generalno turisti, tako da koliko god bila kriza, grad Beč i Austrija su spremno dočekali turiste, gradovi su lijepo i okićeni kao uvijek, i naravno nastoji se da u nekom pozitivnom duhu, pored ovih svih problema koji se suočava Austrija i kao i mi svi, opet stvore taj ambijent kao što svaki turista koji dođe u Beč voli da vidi. Tako da može se reći da u svakom smislu je lijepo. Gospodine Filipoviću, hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Nažalost, nemamo više vremena. Ja vam želim srećne predstojeće novogodišnje božićne praznike. U želji svakako da i jača i bolja bude ta privredna saradnja između Austrije i Republike Srpske, da što više privrednika ulaže i naših i svakako Austrijanaca u Republiku Srpsku. Hvala vam mnogo. Hvala vama.